Nakon 15 meseci čačanske zdravstvene ustanove izašle su iz COVID sistema. Odlukom kriznog štaba mere su relaksirane i sama epidemiološka situacija u Moravičkom okrugu je stabilna. Nakon dugo vremena najveća zdravstvena ustanova u Moravičkom okrugu izašla je iz COVID sistema. Medicinske sestre i tehničari zaposleni u opštoj bolnici i Čačanskom domu zdravlja u proteklih 15 meseci radili su bez odmora i predaha. Lekari i medicinsko osoblje na COVID odeljenjima bili su na prvoj liniji fronta, brinuli o inficiranim pacijentima i na taj način dovodili u rizik i svoje živote, ali i živote svojih porodica. Izuzev možda pedijatrije i nešto hitne pomoći, koja je bila angažovana u decembru i januaru, te su dve službe radile normalno, sve ostale službe su podnele veliki teret. Najpre opšta medicina, zatim laboratorija, služba kućnog lečenja i svi ostali radnici koji su bili angažovani u COVID sistemu. Dom zdravlja je prvi dao osoblje u maju prošle godine kada smo otvorili privremenu COVID bolnicu u Plavoj hali i kažem, eto, to je tako teklo, radili smo pojačano, ali se ipak uspalo. Vakcinacija je u velikoj meri doprinela stabilnoj epidemijskoj situaciji. Čačani konačno mogu da odahnu, ali mere opreza i dalje su na snazi. U januaru mesecu su počele i vakcine, nešto ranije za zdravstvene radnike, a zatim po prioritetima u saradnji sa Vladom Republike Srbije, sa e-upravom, zakazivali su se vakcinacije za naše građane, samim tim mere vakcine. Znate, u našem gradu imali smo 4 velika punkta, otvorili još 3-4, a zatim smo krenuli i ka periferiji i generalno gledano, mislim samo na grad Čačak, do sada smo mi blizu 40.000 vakcinisanih građana. I dok su nekada sva COVID odeljenja bila prepuna inficiranih, danas na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak koja su u COVID režimu hospitalizovano je 6 obolelih i nema pacijenata u respiratornom centru. Kao mali znak pažnje, grad Čačak je za sve one koji su se borili na COVID odeljenjima u bolnici i domu zdravlja u Čačku obezbedio i besplatno letovanje na Jadranu. Svetlana Vučković za televiziju Kurir.